Uz svesrednu pomoć učenika osnovne škole Slavko Rodić i Banatsko Veliko selo dobilo je svoju školsku šumu. Najmlađi su na najbolji način pokazali šta znači brinuti o životnoj sredini. Ova šuma znači da ćemo udisati čist vazduh. Pa treba još da se posade šume, nema dovoljno. Zasadili smo hrast, bukvu i tako. Ja mislim da mi treba da naučimo starije kako se čuva životna sredina. Školska šuma u Banatskom Velikom selu sedma je u okviru kampanje koju sprovodi Kikinski sekretarijat za zaštitu životne sredine. Nove sadnice, čija nabavka je finansirana iz gradskog budžeta, raspoređene su na dve lokacije u selu. 500 sadnica u toku današnjeg dana. Naravno će oplemeniti ovu sredinu sad u Banatskom Velikom selu. Naravno puno značiti za stanovništvo. A ono što smo posadili, to su i lišćarske i četinarske vrste, nešto ukrasnih vrsta. U okviru aktualne kampanje pošumljavanje i ozelenjavanje planirano je do marta naredne godine. U okviru jesenje sadnje planiramo da zasadimo oko 15.000 sadnica, što bi u tekućoj godini zaključno sa martom mesecom bilo oko 30.000 sadnica. U prethodnoj godini i po dana poseban akcenat je dat na nadzor i održavanje samih sadnica. Sadnja mladica planirana je u narednom periodu u Bašeidu, Banatskoj Topoli i Sajanu. Kako je najavljeno, u Kikindi će biti popunjeni ulični drvoredi u više gradskih ulica.